Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik radio i televizije Trstenik. Ja sam Marija Knežević-Aleksić. Na početku Dnevnika, kao i uvek, da pogledamo pregled najvažnijih vesti. Na 16. sednici Skupštine opštine Trstenik usvojena odluka o dopunskom budžetu zbog nove nabavke protivgradnih raketa. Najboljim učenicima naše opštine uz reči hvale uručene prigodne nagrade. Crveni krst je ove godine organizovao odlazak mališana na letovanje. Promovisana druga knjiga mlade pesnikinje Tijane Tasić. U forumu mladih sa invaliditetom održana inkluzivna radionica. Fudbaleri Trstenika se plasirali u finale Kupa Istočne Srbije. Za vikend sunčano vreme sa osetnim porastom temperature. Danas je održana 16. sednica Skupštine opštine Trstenik, na kojoj je usvojena odluka o završnom budžetu opštine Trstenik za 2013. godinu sa izveštajem o izvršenoj reviziji. Odbornici su usvojili i odluku o drugom dopunskom budžetu opštine kako bi se obezbedila sredstva za nabavku nove količine protivgradnih raketa. Sednicom je predsedavao predsednik Skupštine Milić Pavlović, a prisustvovali su predsednik opštine Miroslav Aleksić i članovi opštinskog veća, pored odbornika. Planirani dnevni red je proširen sa još 4 tačke. Nakon izveštaja Ivane Miladinović, šefa odseka za budžet, usvojen je završni račun sa izveštajem o izvršenoj reviziji. Što se tiče samog završnog računa i izveštaja o izvršenju budžeta za 2013. godinu, ja sam više nego zadovoljan. Budžet je realizovan sa 94%. Svi korisnici budžeta su imali realizaciju na otprilike tom nivou, oko 90%, neki malo više, neki malo manje, ali prosto dobro je što je uveden sistem i što su svi mogli ona sredstva koje su im predviđena budžetom i da iskoriste tokom 2013. godine. To govori o tome da smo mi dobro i realno planirali prihode koji su takođe realizovali onako kako smo ih mi i predvideli, tako da smo i rashode u jednom vrlo ozbiljnom nivou, što nije bio slučaj ranijih godina, i realizovali, i nadam se da ćemo i u narednom periodu da na tako ozbiljan i posvećen način prilazimo formiranju svakog budžeta. To je jedna zakonska obaveza da do 30. juna mi moramo kao Skupština da usvojimo taj završni račun za 2013. godinu i izveštaj revizora sa svim onim primedbama koje je revizor dao. Naravno da se te primedbe, one su obavezujući, u narednom periodu te primedbe se moraju ispraviti. Na predlog odborničke grupe URS-a doneta je odluka o drugom dopunskom budžetu opštine za ovu godinu. Nažalost, taj drugi dopunski budžet je iznuđen od nas, iznuđen zato što Republika nije obezbedila sredstva za nabavku protivgradnih raketa i dobili smo obaveštenje da Rasinski okrug u ovoj godini ne može računati na protivgradne rakete. Mi smo svojim budžetom predvidjeli za ovu godinu i nabavili određenu količinu raketa koje smo koristili u prethodnim danima, ali nismo znali da nećemo dobiti ni jednu jedinu raketu od Republike, što nije bio slučaj nikada ranijih godina, i mi smo morali da odmah sada tu poziciju povećamo i da po hitnom postupku krenemo u nabavku još jedne nove količine raketa kako bismo uspeli da branimo teritoriju opštine Trstenik onoliko koliko se to bude moglo u ovakvim vremenskim prilikama. I odbornici opozicije su bili saglasni sa ovakvom odlukom. Demokratska stranka je danas podržala rebalans budžeta koji ima samo jednu tačku, a to je nabavka protivgradnih raketa. Potpuno svesni problema u kome se nalazi opština Trstenik, da danas faktički nemamo ni jednu protivgradnu raketu. Iako smo mi i prošle godine kao lokalna samouprava izdvajali sredstva za nabavku protivgradnih raketa, činjenica da ih danas nema, i svedoci smo svi da ovih dana poljoprivredni proizvođači na području opštine Trstenik, pored svih onih šteta koji su imali u ovoj godini od poplava, ogromne količine padavina, sada trpe štete i od grada. Razmatrane informacije o radu Fonda stambene izgradnje opštine Trstenik za period od 23. marta 2013. do 26. juna 2014. godine. Taj izveštaj iz Skupštine nije podnošen unazad za 10 godina. Taj upravni odbor Fonda solidarne stambene izgradnje je takođe organ koga je oformila Skupština i oni su dužni da taj izveštaj podnesu. Taj izveštaj nije bio iscrpan i danas na zahtev odbornice Slavice Milosavljević sa njenim predlogom Skupština je usvojila njen predlog da
Fond za solidarnu stambenu izgradnju za narednu sednicu Skupštine opštine Trstenik mora podneti kompletan iscrpan izveštaj za period unazad za 4 godine. Razmatrane informacije o protivgradnoj zaštiti na području naše opštine i rečeno je da je u poslednja 2 meseca potrošeno 110 protivgradnih raketa, 48 u maju i 62 u junu. 17. juna je potrošeno 16, 20. juna 24 i 24. juna 26 protivgradnih raketa. Po izveštaju Radarskog centra na području opštine Trstenik je ostalo 22 rakete, ali se taj broj ne poklapa sa pravim stanjem na terenu, pa ih je manje. Očekuje se nabavka novih raketa u vrednosti od 2 miliona dinara po hitnom postupku. U likovnom salonu Doma kulture održana je svečana dodela nagrada najboljim učenicima iz osnovnih i srednjih škola sa područja naše opštine. Opština Trstenik po tradiciji ove godine podelila je knjige i nagrade učenicima generacije iz svih osnovnih i srednjih škola, kao i osvajačima mesta na republičkim takmičenjima. Prisutne učenike i njihove profesore pozdravio je predsjednik opštine Miroslav Aleksić. Mi smo tu da vas podržimo zajedno sa vašim direktorima, zajedno sa vašim profesorima, nastavnicima, da stvorimo uslove da obrazovni sistem u opštini Trstenik bude na jednom normalnom, zavidnom nivou, a čini mi se da i jesmo i na osnovu svega onoga što i dobijemo kao informaciju od ljudi iz ministarstva, Trstenik spada u jednu od opština koja se može pohvaliti svojim obrazovnim sistemom, svojim školama i trudit ćemo se i da nadalje to tako ostane i da nadograđujemo da bude još bolje. Prisutnima su se obratili i Milić Pavlović, predsjednik Skupštine opštine Trstenik, kao i član veća zadužen za obrazovanje gospodin Saša Rašković. Da se zahvalim svim ovim učenicima koji ne samo da su reprezentovali sebe na svojim takmičenjima, nego su reprezentovali i našu opštinu Trstenik. I ja samo mogu da im poželim još mnogo više uspeha pored njih. Zahvalio bi se i njihovim profesorima, jer naravno da nije bilo tako dobrih profesora, ne bi ni oni postigli ove rezultate koje su postigli. Nemojte da se zadovoljite niskim ciljevima. Podsjetit ću vas da su ovakve svečanosti izuzetan događaj za naš grad. Kad dodeljujemo stipendije vama budućim korisnicima, nadam se, to je još jedno veće zadovoljstvo i potvrda da ste na pravom putu. Ja vam zahvaljujem načinom na koji se vi nama odužujete. Protekle školske godine za učenike generacija proglašeni su Jovana Smiljković iz osnovne škole Miodrag Četina Čajka, Jana Živković iz osnovne škole Živadina Postolović, Petar Petrašinović iz osnovne škole Sveti Sava, Snežana Stupljanin iz osnovne škole Velika Drenova, Ana Đurić, osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj Stopanje, Nikola Rejičević, osnovna škola Rade Dodić Milutovac, Kristina Marinković, osnovna škola Kneginje Milice Donji Ribnik, Konstantin Ađanin, osnovna škola Ljubivoje Bajić iz Medveđe, Natalija Radić, gimnazije Vuk Karadžić iz Trstenika, Miloš Srejić, 4. stepen tehničke škole Trstenik, Nikola Simonović, 3. stepen tehničke škole Trstenik i Tijana Stanojević iz muzičke škole Kornelije Stanković iz Trstenika. Svi oni nagrađeni su diplomama i knjigama, kao i oni učenici koji su ostvarili najbolje rezultate i predstavljali naš grad na republičkim takmičenjima iz raznih oblasti. Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Ministarstvo financija je saopštilo da je prinuđeno da obustavi sve mere koje su sa predstavnicima advokatskih komora prethodno dogovorene sa ciljem olakšavanja poreskih obaveza. To je učinjeno povodom odluke pojedinih advokatskih komora da nastave štrajk, a sa ciljem jednoobraznog postupanja prema obveznicima, navode u ministarstvu. U drugoj polovini 2015. godine bit će omogućeni letovi iz Beograda za Chicago. Najavili su premijer Srbije Aleksandar Vučić i ambasador SAD-a Michael Kirby. Ambasador Kirby je rekao da je Američka federalna vazduhoplovna administracija dala Srbiji kategoriju 1, što će omogućiti direktne letove za SAD.
Ukrajina, Moldavija i Gruzija potpisale su partnerske sporazume sa Evropskom unijom u Briselu i tako u jeku krize načinile istorijski otklon od Rusije. Tri zemlje su se potpisom politički i ekonomski približile Zapadu, a vlast u Ukrajini vidi taj korak kao početak pridruživanja Evropskoj uniji. Vraćamo se ostalim temama. U organizaciji Crvenog krsta devetoro mališana sa područja naše opštine otputovalo je na letovanje u Baušić. Mi smo zabeležili atmosferu pred sam polazak. Svake godine Crveni krst Srbije organizuje letovanje za decu do 8. razreda u njihovom odmaralištu u Baušićima. Crveni krst Trstenik na ovo letovanje poslao je devetoro mališana. Sada smo organizovali takvu grupu, da su to deca iz škole iz Grabovca, ovo područje koje je poplavljeno, a imamo tu i najmlađe volontere koji su nam dosta pomagali tokom poplava oko prikupljanja robe i distribucije. Naravno i ovih dana, iako su, kako je sve to prošlo, oni nam i dalje pomažu našim magacinima i zato smo im omogućili evo, da besplatno i oni idu na more. Mi smo ovoga puta dobili 9 mesta, što je jako dobro. Ove godine neki puti dobijemo mnogo manje, ali ove godine smo dobili 9 slobodnih mesta i tako smo omogućili većem broju deca da može da koristi ovo letovanje u Baušiću. Deca za Crnu Goru putuju iz Beograda, inače svi mališani upravo iz Beograda kreću na putovanje. Pa ko vam je pomogao u prevozu dece? Da, deca kreću iz Beograda. Tako smo se dogovorili da ne bi usput i ne gube vreme prilikom preuzimanja dece. Pomogla nam je opština. Opštinskim autobusom ćemo decu da prevezemo do Beograda iz Presava centra i lastinim autobusom koji su jako dobri, deca će da putuju za Baušić. Pored kupanja i sunčenja, deca će uživati i u zabavnom programu koji će za njih biti posebno osmišljen, a također učestvovaće i u različitim radionicama koje prate ovakva letovanja. Jedan od modernih, pritom vrlo atraktivnih poslova kojima bez problema mogu da se bave i mnoge osobe sa invaliditetom je manikir. To je jedan od razloga što je juče održana radionica na ovu temu u Forumu mladih sa invaliditetom. Modni detalj kao što je oslikavanje noktiju za nekog je igra i izazov, za nekog ozbiljan posao koji može da donese i lep prihod. Grupa mladih studentkinja elektrotehnike iz Beograda na svom sajtu Noktići promoviše razne tehnike ukrašavanja noktiju. U prostorijama Foruma mladih sa invaliditetom juče su organizovale predavanje, a članicama priuštile zadovoljstvo da budu i modeli. Zajedno sa mojim drugaricama otvorile smo sajt noktići.rs i danas smo došli u Trstenik da ulepšamo dan i da učinimo jedan dan zanimljiv. Kako je došlo do saradnje vas i Foruma mladih sa invaliditetom? Pa veoma spontano. U suštini Dragana je videla moj sajt i veoma joj se svideo. Kontaktirala me je i predložila je radionicu, na što sam ja veoma rado pristala i evo nas ovde danas. Evo vidimo da su se članovi odazvali. Šta ste im pokazali danas? Danas smo lakirali nokte, crtali šare, jarke boje i tako dalje, a nadam se i radujem se budućoj saradnji da možda napravimo neku pravu radionicu vezanu za tehnike kojima se mogu lakirati nokti i naravno nekim tajnama kako da lak ostane duže na noktima i kako da uvek imate svež i tečan lak i tako dalje. Ovo je jedan od zanimljivih poslova koji ima i osobe sa invaliditetom mogu veoma lako da se bave. Da, naravno, zašto da ne? Tako, ja to u potpunosti podržavam i nakon te radionice nadam se da se možda neki od njih budu i odvažili za tako nešto. Koliko je trajala ova radionica danas? Nekoliko sati, da. Evo već polako privodimo kraj. Čudan spoj naizgled nespojivih elektrotehnike i manikira. Ove mlade dame nauku koriste u cilju produženja veka kozmetičkih preparata koje koriste. Njihova želja je da svoje znanje nesebično podele sa drugima i pruže im osjećaj nege i lepote.
U Domu kulture Trstenik u subotu na Vidovdan u 20 časova biće izvedena pozorišna predstava Nebeske šajkače. Predstava je rađena po tekstu Buce Mirkovića u režiji Miloša Miloševića Šike, a izvodi je Trsteničko pozorište Scena mlađih pri Narodnom univerzitetu Trstenik. Ulaz će biti besplatan. 22-godišnja poetesa Tijana Tasić, studentkinja Visoke tehničke škole, inače rođena Leskovčanka, promovisala je sinoć u likovnom salonu Doma kulture svoju drugu po redu knjigu pesama. Čitaločkoj publici sinoć se predstavila mlada članica književnog kluba Moravski tokovi Tijana Tasić sa zbirkom pesama Iza pramena. Ja ne pamtim kad sam prvu pesmu napisala, znači da pišem dugo, osnovna škola, srednja, pa evo i visoka. Eto. Inače studiraš saobraćaj? Studiram ovde visoku saobraćajnu na visokoj tehničkoj, a inače sam završila jezičku gimnaziju, što mi je dosta pomoglo u pisanju. Ovo je tvoja druga knjiga? Druga knjiga. Prvu sam izdala u sopstvenom izdanju 2013. godine, Devojka iz ogledala, to je naslov, a ovu Iza pramena u izdanju književnog kluba Moravski tokovi iz Trstenika. Koje teme preovladavaju u tvojim pesmama? Pa prva knjiga su uglavnom ljubavne pesme i one što sam pisala ranije u osnovnoj školi, a sada su više refleksivne, to jest misaone pesme. Po dolasku iz Leskovca ovde postala si član Moravskih tokova koji su i tvoj izdavač, ili tako? Da, na moje veliko zadovoljstvo. Oni su sa mnom od samog početka, pružaju mi potpunu podršku. Eto, ima dosta ljudi koji su mnogo iskusni u tom poslu od mene i dosta mi pomažu, kao i radnici biblioteke Jefimija. Nešto o tvojim planovima za budućnost, da li je to pesništvo ili je saobraćaj? Pa ipak poezija. Stihove je čitala autorka pesama, a u knjizi su govorili Veroljub Vukašinović i Vaso Milić, predsednik književnog kluba Moravski tokovi, najavivši ovom prilikom još mnogo interesantnih naslova u izdanju Moravskih tokova. Voditelj večeri bio je pesnik Todor Petrović. Prelazimo na sport. Fudbaleri Trstenika su savladali ekipu Bora rezultatom 3:0 u polufinalnoj utakmici Kupa Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i po četvrti put zaredom se plasirali u finale. Četvrti put zaredom fudbaleri Trsteničkog srpskoligaša igraće u finalu Kupa regiona Istočne Srbije i jurišeći na odbranu Pehara osvojenog prošle godine kada su ostvarili i najveći uspeh u klubskoj istoriji. Trsteničani su, kao što se i očekivalo, savladali ekipu novog srpskoligaša Bora rezultatom 3:0 i zasluženo se našli u finalu. Iako već davno na odmoru i oslabljeni neigranim nekolicine standardnih igrača, Trsteničani su odigrali jednu zapaženu, na momente atraktivnu i čvrstu utakmicu, pokazavši u ovom trenutku razliku u kvalitetu. U prvom delu viđena je obostrano dobra igra oba rivala, gde su gosti imali svoje šanse za pogodak preko Mašića i Jovanovića, ali nisu imali sreće da dođu do radosti. Trsteničani su iz konkretnih napada preko Perčevića i Rajkovića mogli do vojstva, ali je dva puta odličan na golu Borana bio kapiten golman Trajilović. Čak dva puta bili su Darko Milanović i Nikola Milovanović oboreni u kaznenom prostoru Borana, ali je pištaljka arbitra Vladimira Nedeljkovića ostala nema. I posle poluvremena bez golova, u drugom su trstenički fudbaleri pokazali svoje pravo lice. Krenuli su ofanzivno i već u 52. minutu oboren je Nikola Milovanović u kaznenom prostoru Borana, a sa penala siguran je bio Nikola Rajković za vojstvo od 1:0. Na 2:0 u 62. minutu povisio je Darko Milanović kada se najbolje snašao ispred gostujućeg gola i mirno pogodio gornji deo gola golmana Trajilovića. A konačan rezultat postavlja ponovo Darko Milanović u 67. minutu kada je veoma precizno sa ivice kaznenog prostora pogodio levi donji ugao golmana Bora. Do kraja utakmice imali su Trsteničani još dve lepe prilike za ubedljiviji trijumf, ali na visini zadatka bio golman Trajilović. Na kraju, zaslužena pobjeda Trsteničana postavljena na svom terenu u ovoj sezoni, kojom je, kao i gotovo svim igrama i rezultatima, tokom najuspešnije takmičarske godine, bio vidno zadovoljan trener Ivan Radivojević. Pre svega bih se zahvalio i čestitao mojim igračima, jer smo smogli snage, iako imamo mnogo problema i praktično ekipa treba bude na odmoru. Odigrali smo i priveli kraj prvenstvu, evo i kup ponovilo se i ušli smo u to finale.
Ono što je traženo od nas, mi smo to uradili. Na drugima je da vide da li će ovaj klub da postoji dalje ili ne. Tako da još jednom čestitam mojim igračima na velikoj želji i krajnje korektnošću i odnošću prema klubu i želim da i u finalu, kad bude se igralo, pokažu da su ipak oni vice šampioni Srpske lige i da probamo da ponovimo uspeh i odbranimo sam trofej od prošle godine kupa, mada i sam u ovom trenutku i samo finale je za nas veliki uspeh. Na zatvaranju sezone Trsteničani će u finalnoj utakmici ponovo igrati protiv novog prvoligaša Moravac Oriona iz Mrštana, koga su savladali prošle godine i da će sve od sebe da kvalitetnim Mrštancima nanesu peti uzastopni poraz u međusobnim duelima i odbrane pehar namenjen najboljoj ekipi u istočnoj Srbiji. Finalnim utakmicama u svim kategorijama, uručenjem nagrada najboljim ekipama i pojedincima, kao i bogatim kulturno-umetničkim programom u Pejovcu, završen je 12. po redu memorijalni turnir u malom fudbalu Zoran Ivanović. Finalno veče 12. memorijalnog turnira Zoran Ivanović u malom fudbalu proteklo je u lepoj atmosferi, dinamičnom programu u kome je uživao veliki broj posetilaca. Pred početak odlučujućih utakmica na spomen česmu Zoran Ivanović cveće su položili predstavnici lokalne samouprave, mesne zajednice Trstenik 2, ekipe Vinetu i ratnih vojnih invalida i minutom ćutanja odali počast tragično nastradalom sugrađaninu. Nakon toga, na igralištu za male sportove osnovne škole Sveti Sava, ekipa Pejovca ostvarila trijumf u konkurenciji veterana, a potom su uručene zahvalnice i priznanja brojnim ustanovama i pojedincima koji su nesebično pružili pomoć u organizaciji ovog turnira. I konačno, u poslednjoj utakmici priliku za naslov najboljeg tražile su ekipe DIS Sporta iz Gornjeg Stupnja i BSB Neta sastavljene od brojnih majstora malog fudbala iz Niša, Kruševca i Kraljeva. U vrlo kvalitetnoj utakmici zasluženu pobedu od 2:0 za prvo mesto i pobednički pehar osvojila je ekipa iz Gornjeg Stupnja koja je tako odbranila naslov najboljeg od prošle godine. Bili smo dominantni ceo turnir, stvarno onako moje onako neskromno mišljenje i mislim da smo stvarno zaslužili fair igrom, znači da dobijemo ovaj turnir. Stvarno sam prezadovoljan turnirom, odigrali smo dobar, ekipe su stvarno bile sjajne kao i publika. Mogu slobodno da kažem da je znači ovo jedan od najbolje organizovanih turnira s najlepšom nagradom i stvarno je bilo znači suđenje za razliku od svih fair i korektno, svaka čast organizatoru. Prigodne nagrade i priznanje najuspješnijim ekipama i pojedincima turnira u ime mesne zajednice Trstenik 2 i organizacionog odbora uručili su Branislav Pavlović i Miroslav Mladenović. Ovogodišnji turnir, iako nije imao veliki broj ekipa, bio je jako kvalitetan po organizaciji, poseti i onome što je viđeno na igralištu za male sportove osnovne škole Sveti Sava. Mogu slobodno da kažem da je možda po kvalitetu ekipa jedan od najjačih turnira, možda po broju trenutno nije, mada smo prošle godine imali više ekipa, no situacija je takva. Ono što je jako bitno da je sve prošlo u redu, da su ekipe maltene bile, što je vrlo interesantno, izjednačene i do samog kraja se nije znalo ko će u stvari ući u finale. I gledalci su, nadam se, imali zadovoljstvo da prate ovih, da kažem, desetak dana jedan kvalitetan fudbal. U kulturnom delu završne večeri, prigodnim nastupom najlepše igre iz raznih krajeva Srbije, izveli su članovi folklornog ansambla Sveti Nikola iz Trstenika. Organizator turnira, Savet mesne zajednice Trstenik 2, brojni prijatelji turnira i sami učesnici, pokazali su još jednom da lik Zorana Ivanovića, tragično nastradalog sugrađanina u ratnom vihoru na Kosovu i Metohiji 1999. godine, neće nikada biti izbrisan i zaboravljen i da uspomena na njega neće utihnuti. A kakve su meteorološke prognoze za vikend pred nama, čućemo od moje koleginice Vesne Rakovac. Sutra sunčano i još toplije. Temperature tokom jutra kretaće se od 10 do 16 stepeni, a maksimalne dnevne od 26 do 30. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. I narednih dana sunčano i još toplije. Očekuje se pravo letnje vreme. Evo i ostalih informacija. U subotu 28. juna održat će se dnevni turnir u malom fudbalu Brezovica 2014 sa početkom u 10 časova. Uplata po ekipi iznosi 3500 dinara, a turnir će biti održan na igralištu kod škole u Brezovici. Aktiv žena penzionerki za svoje članove organizuje tradicionalno druženje u ponedeljak 30. juna u 18 časova u restoranu Klub.
Na kraju dnevnika još jednom da pogledamo najvažnije vesti dana. Na 16. sednici Skupštine opštine Trstenik usvojena odluka o dopunskom budžetu zbog nove nabavke protivgradnih raketa. Najboljim učenicima naše opštine uz reči hvale uručene prigodne nagrade. Crveni krst je ove godine organizovao odlazak mališana na letovanje. Promovisana druga knjiga mlade pesnikinje Tijane Tasić. U forumu mladih sa invaliditetom održana inkluzivna radionica. Fudbaleri Trstenika se plasirali u finale Kupa Istočne Srbije. Za vikend sunčano vreme sa osetnim porastom temperature. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.